Koračamo ka drugoj polovini godine bez budžeta za tekuću godinu. Ne bi tu bilo ništa čudno za Bosnu i Hercegovinu da ovaj put razlog za neusvajanje najvažnijeg zakona nije višak novca. Mi sad imamo preko 800 miliona konvertibilnih maraka na računima koji čekaju za upotrebu. Tu je naravno akcize vezano za putarinu, izgradnju puteva i autoputeva. S druge strane tu sredstva elektroprenosa, sredstva koja su dobijena od strane regulatorne agencije za komunikaciju itd. I to je ono što je apsurd Bosni i Hercegovini. Tamo gdje su pare, tamo su i problemi. No novca ima. Novac nije problem. Problem je raspodjela. Jer svi bi htjeli više. Kako je kazao ministar Amidžić, na računu Upravi za indirektno oporezivanje novac je koji predugo stoji i koji bi trebao biti podijeljen i stavljen u upotrebu. Stoga stav da budžet ne treba biti usvojen dok se ne podijeli višak novca. Vlasti iz Republike Srpske traže da se novac od Uprave za indirektno oporezivanje dijeli na osnovu privremene odluke iz 2009. godine i to u omjeru 59% u korist federacije, 39% u korist Republike Srpske i 2% u korist Brčko distrikta, što je za federaciju sporno, kao i godinama unazad. Bez političkog dogovora o raspodjeli nema ni budžeta. Nema osnovnog finansijskog dokumenta države, a pričaju o tobože evropskom putu, o planu rasta, o sredstvima Evropske unije. Dakle, Bosna i Hercegovina neće moći povlačiti ta sredstva dok vlast ne usvoji redovan godišnji budžet. Ne bi trebali da postoji nikakvi preduslovi ili uslovljavanja od bilo koga da bi se donio budžet. Ja mislim da budžet treba donijeti juče i ne znam zašto to nismo uradili. Ja nemam odgovor. Odgovora nema ni za čelnike Evropske unije koji čekaju usvajanje budžeta da bismo dobili novac iz plana rasta. Taj zakon, odnosno proračun institucija Bosne i Hercegovine, on je neophodan za donošenje i za funkcioniranje institucija Bosne i Hercegovine. A kao i uvjet i obveza za implementaciju prve tranše za implementaciju novog EU plana rasta. Ja se nadam i uvjerena sam da će se politički predstavnici i da će nadležno ministarstvo kao tehnički obrađivač ovog prijedloga zakona u što skorijem roku napraviti taj prijedlog zakona. Bez budžeta Bosne i Hercegovine nema osnovni instrument kako bi sredstva iz plana rasta učinila operativnim, a to je nedopustivo, smatraju stručnjaci. Gubimo jako puno, gubimo generalno i neovisno od plana rasta, a posebno sa planom rasta. Ja moram to reći, posebno sa planom rasta iz prostog razloga što je to jedna poruka kako se odnosimo prema jednoj toliko vrijednoj i važnoj inicijativi za čitavu regiju, a posebno ja ću naglasiti za Bosnu i Hercegovinu. Neverovatno je da se to pitanje budžeta institucija Bosne i Hercegovine do te mere ispolitizovalo i da se politički predstavnici ne mogu usaglasiti i dogovoriti. To je neozbiljno. I dok se čeka politički dogovor kojim će se usvojiti najvažniji finansijski dokument u državi i raspodijeliti višak novca, na čekanju je siguran opstanak pojedinih institucija u Bosni i Hercegovini, ali i novi projekti. Budžet je potreban za provođenje lokalnih izbora, ali donio bi i važna kadrovska rješenja.